Od ponedjeljka bi trebalo da počnu međustranački razgovori o formiranju vlasti u Srpskoj, već je objelodanjeno koje će stranke činiti buduću vladu, a kako je ranije izjavio predsjednik Republike i lider SNSD-a Milorad Dodik, unutrašnji dogovori trebalo bi da budu završeni najkasnije do srijede 14. novembra i do tada ima vremena i za neke druge da se pojave i razgovaraju o učešću vlasti. Mediji pišu da i SDA želi u vladu Srpske, a Senad Bratić, potpredsjednik Narodne skupštine u mandatu na isteku ispred SDA, poručio je da bi svi nivoi vlasti trebalo da budu kompatibilni kao i da se u vladi može puno više uraditi za Bošnjake, iz čega se može zaključiti da se ta stranka ipak želi vidjeti u vlasti. Po mom mišljenju, državna vlast treba da bude kompatibilna sa entitetskim vlastima, jer jedino tako se može napraviti iskorak u odnosu na prethodni period. Samo tako možemo obezbediti da nema ni jedno pitanje koje bi moglo biti kamen spoticanja. Jedino tako se sva sporna pitanja mogu rešiti, tako da odluke imaju prohodnost entitetskog ka državnom nivou i obrnuto. Milorad Dodik, lider SNSD-a i novoizabrani srpski član predsjedništva, rekao je da će novu vladu Srpske, osim SNSD-a, DNS-a i SP-a, činiti Ujedinjena Srpska, NDP i grupa Obrena Petrovića iz Doboja, ali i još neki drugi. Ko će biti u vladi, zna i potpredsjednik SNSD-a Radovan Višković. Tu smo da razgovaramo narednih par dana, ajde ispoštujemo procedure. Kada novoizabrani predsjednik Republike Srpske, gospođa Cvijanović, dobije certifikat i bude u mandatu da meni zvanično dodijeli mandat za sastav nove vlade, onda ćemo izvršiti potrebne konsultacije sa svim političkim partijama na koje računamo, ne sa svima, odmah da vam kažem, sa nekima nećemo razgovarati, sa kojima ne računamo ni u jednom momentu da budu u skupštinskoj većini, da li će oni podržavati naš rad ili neće, to njihovo pravo, ali ne želimo s njima razgovarati, ne želimo njih držati u skupštinskoj većini i ne želimo se na njih oslanjati. I dok se uveliko govori o formiranju nove vlade u Srpskoj, javnost se pita kuda ide najveća opoziciona stranka u Srpskoj. Ono što je sigurno, SDS-u su okrenuli leđa Dobojski pa i Zvornički SDS. Zvornički gradski odbor SDS-a pozvao je predsjednika stranke Vukotog Vedaricu, generalnog sekretara Igora Ostojića i kompletno stranačko predsjedništvo da podnesu ostavke radi loših izbornih rezultata, svoje članstvo da na sjednici glavnog odbora glasaju za razgovore o formiranju vlasti na svim nivoima sa SNSD-om i svim srpskim partijama. I gradski odbor SDS-a u Doboju usvojio je zaključke kojim ne prihvata odluku o isključenju Obrena Petrovića iz stranke, traži smjenu predsjednika Vukotega Vedarice i održavanje stranačkih vanrednih izbora. Ipak na stav glavnog odbora stranke će se sačekati neko vrijeme, s obzirom da je sjednica glavnog odbora SDS-a, koja je prvobitno bila planirana da bude održana ovog vikenda, odgođena za naredni, što je potvrdio za nezavisne Vukotega Vedarica, predsjednik SDS-a. On je rekao da je razlog odsustvo nekih važnih članova koji će se vratiti do naredne sedmice. Dodao je da očekuje da stranka na sjednici glavnog odbora definiše da li je ostala na onim političkim principima od prije i tokom izbora ili mijenja svoj politički kurs. Smatrali smo da je bolje odgoditi sednicu za sljedeći vikend i tako izbjeći nepotrebne i pogrešne spekulacije o tome ko se pojavio ako nije. Naprimjer, Mićo Mičić će biti u Makedoniji, a bit će odsutni i još neki funkcioneri. S druge strane, sve više stavova iznijetih u javnosti da je za Republiku Srpsku najvažnije da se i na BH nivou napravi kvalitetan patriotski blok koji će se zajedno okupljati oko institucija Srpske. Vidljivo da je dio Saveza za promjene koji želi da se otrgne od utjecaja stranaca je danas motivisan da prihvati bazičnu politiku Milorada Dodika, odnosno SNSD-a, da ništa nema preči nego da se svi zajedno okupljamo institucijama Republike Srpske. Ono što je sigurno nakon međustranačkih razgovora koji bi trebalo da budu održani naredne sedmice, bit će jasnije definisano i ko su još neki koji su spremni da učestvuju u vlasti. Vjeruje se da bi nova vlada Srpske mogla da bude formirana do kraja novembra.